ali to će se na kraju završiti kao problem upravo toga. Jer je, pazite, demokratski sistem, kako se on sad zove, on više stvarno nema nikakve veze sa demokratijom. Tu više ti ljudi koji se pojavljaju kao vlast, oni nisu, većina nije od koga izabrana. A i kad je izabrana kao Joe Biden, ona pokazuje katastrofalno stanje demokratije. Vidite, demokratija je, kad je ona uspostavljena u tom evropskom koordinatnom sistemu, ona ima već, to imate u Grčkoj, to je poznato, to je isto doživjelo jedan svoj, funkcionisalo u određenim tim državama, određeno vrijeme, i onda je doživjelo svoj kraj, onda imate na granici toga je Aristotel, dakle najveći ono što se zove filozof u istoriji čovječanstva, to kad kažete podrazumijeva da je Aristotel. On je živio u tom međuvremenu, razumijete, ako sećate, on je dakle obučavao Aleksandar Makedonskog, koji je bio negacija toga. Dakle, Aleksandar Makedonski je došao kao neko u vrijeme kad demokratija više nije mogla da obavlja nikakve poslove. Nije više mogla da se zaštiti od Persije, nije imala nikakve više. To je sve bilo, kod nas danas, bili su plaćeni ovi govornici u ovome od Persije. A Demosteen je plaćen bio lično. Jeste, vidite, sad tu čitava ta operacija i onda imate Aristotela koji, dakle, sa tim znanjem kaže. Dakle, on razlikuje 3 politička sistema. Jedan je da jedan čovjek vlada, jedan je da vlada oligarhija grupa i drugi je da vlada demokratija. Svaki od tih sistema on može da bude efikasan u svom koordinatnom sistemu i može da bude neefikasan i loš. Dakle, suština je u tome, to u svakom vremenu društvo mora biti prilagođeno da nađe najbolji način vladanja. Ovdje imate beskrajnu ljubav prema lažu, ljubav prema demokratiju u kojoj se to sad stalo obogotvoruje, nema boljeg sistema. Pazite, šta taj sistem proizvodi? Imali ste izabranog Trumpa, nekim čudom. Demokratija nije pretpostavila da može biti izabran Trump. I onda krene se neviđena kampanja i praktično imate sve 4 godine kompletan medijska infrastruktura, sad tu sa malim izuzecima vodi intenzivnu kampanju protiv sopstvenog predsjednika. Dakle, to nije kritikovanje predsjednika. To ako ste čitali, to je intenzivna svakodnevna propagandna kampanja protiv predsjednika. Onda predsjednik, bez obzira na to, dobije još 10 miliona glasova više. A onda demokratija ne može sad da izgubi, nema tu šanse, mora da se ide do kraja, onda pobjeđuje čovjek, Joe Biden. Pazite, šta je sad tu problem? Problem je, ako se sjećate, mi smo učili da je, kad dođu monarhije, da je problem sa tim ljudima, sa tim grupacijama kad vladaju tomu što stvarno nekad dođe neki Aleksandar Makedonski, dođe neko čudo, ali u sljedećem trenutku može se rodi neko ko ne znam. Da. Kaligula je, da ne ulazimo, mislim to je Kaligula isto izmišljeno, nego imate i u našem okruženju, to dođe neki lik koji više nije sposoban da vlada, nema te prirodne sposobnosti, ili voli da se bavi nečim drugim, prosto nije za vladara, razumijete? I u tom smislu onda rečeno, pa čekajte, mi smo ovdje društvo, uvijek ćemo se biramo najbolje, tako. I sad, Sjedinjene Američke Države, njihovi birači, uz pomoć tog demokratske strukture, oni biraju Joe Bidena. Vidite, u odnosu na nas, Trump nije znao da li smo mi na Baltiku ili na Balkanu. To je ta vrsta pogleda na svijet. Ovaj čovjek ne zna da li živi na zemlji ili na Marsu. On svoje potpredsjednice naziva predsjednicima. Dakle, ovo nije nikakva karikatura čovjeka, ali pazite, suština je u tome to on nije izabran kao sposoban čovjek koji ima neke poglede na svijet. Nije važno da li se to nama sviđa. Pa je onda on došao u to stanje bolesno u kome ne može odlučiti. On je izabran kao bolesan čovjek. To je moguće samo u bolesnom sistemu. Znači, zdrav sistem, on nikad ne može propustiti takvu stvar. Dakle, što bi unutrašnji sukobi u tom društvu bili takvi, da bi oni našli najzdravije. Vi imate sad, recimo, nedemokratska Kina. U nedemokratskoj Kini vlada Xi Jinping, on je čovjek, pazite, to je isto jedna zanimljiva biografija, on je bio dijete nekog od ovih ljudi u vlasti, pa je onda negdje to iskočio njegov otac, pa su onda oni poslali u neku provinciju tamo da radi, dakle on je pod tom stigmom morao da prođe osnovnu školu, srednju školu, dakle on je stalno bio neko koji je bio pod stalnim outsider. Jest, onda je on kao takav negdje u nekom trenutku ušao u tu komunističku partiju koja je bila progonitelj. Sad, pazite, i tu je on morao biti stalno pod nekom stigmom. Njih ima 87 miliona, svako od njih voli dvoje generalni sekretar. Pa to je izbor 87 miliona, nema tu greške. Ne može tu da se izabere Biden. Jer to je neprestana, razumijete, sukob tih izdignuti, to su neki mandarini njihovi, razumijete, ako sad izađete isto. To je grupa ljudi koja je
probrana da bi vladala tim svijetom. I to mora biti neka sposobnost. Nemojte 87 miliona da proberu da su svi budale. Vi možete neke male grupe pougurate neke članove. Drugo, to nije, vidite, u Sjedinjenim Američkim Državama vladaju korporacije i onda oni ubacuju ove likove. Ne, ovdje vlada komunistička partija, dakle tu je selekcija, ona je direktna. To je tu koncentrirana vlast, nema tu ovoga. Sad, kad takav čovjek postane predsjednik i kad sretne Joe Bidena, on stvarno ne vjeruje da je ta zemlja sila. Koga su oni poslali? Da li se razumijete, na što će leći sastanak Putina i Joe Bidena u Ženevi? Pa kaže, oni njemu mogu da kažu. Pa ne mogu oni njemu da kažu, razumijete, to je razgovor, razgovaramo, ja i vi. Sad ne može vama neko, može vam šapne jednu rečenicu, ne može sve da vam šapne. Vi poslije 20 minuta izgubite koncentraciju, tražite, ne znam, da vam donesu ručak za stol. Potpuno razumijete, to je potpuno, pa vi imate čovjeka kome ne bi dali da vodi dijete u vrtić, razumijete, to je sad to stanje, rekli bi nemoj da pusti malo, ajde, ostani popi kafu, ali sad on vodi državu koja je sad svjetska sila. Sad, to je isto znak dok je došla demokratija. To je potpuno jedno kako je rekao, snižavanje. Onda imate sad ovo, ako gledate zapadnu Evropu, imate sukob, vođenje neprekidne kampanje protiv ekstremne desnice. Taj problem s ekstremnom desnicom, ona ima većinsku podršku naroda. Mi smo demokrati, naš niko neće. Oni su ekstremna desnica, njih podržava narod. Vi ste imali jedan sad u Francuskoj, kad su bili izbori za Macrona. Čitav liberalni svijet se sručio na Francusku da slučajno ne bi bila izabrana ova koja je jača, tamo ima više glasova, ekstremna desnica. I on je tako uguran da bude predsjednik. I kako je uguran, to tako počeo da on pada popularnost, jer on nema nikakvu vezu sa, on je došao iz Rothschildovih, kako zove organizacija. Pa evo onog Dragija koji također, mislim da nije Rothschild, ali ti sliči, on valjda sad će da ga opet vrate da bude u Italiji. Sad, to neprekidno, ali to je sad javno sukobljavanje s narodom. Ne, ja ne kažem da to što će da donese ta desnica, da će to biti sad neko sjajno rješenje. Ali to što vi njih stalno pritišćete, to donosi sve manje demokratsko rješenje. Jer je odnos prema njima apsolutno nedemokratski. To je dakle isključivanje iz demokratskih procesa, apsolutno ponižavanje. Onda bi, pošto da raspravljate medije, stalno pričaju kako su neke budale, ti ljudi uopšte nisu inferiorni ni po čemu. Oni njihovi su samo senzori u smislu gledanja šta se događa u tom društvu su ozbiljniji. Ta zapadna društva imate taj problem sa imigrantima. Nesposobnost da vi rešavate problem sa imigrantima je znak vašeg zaista biološkog opadanja do nestajanja. To su procesi u kojima vi kad uđete u to. Imate svako treće domaćinstvo u Njemačkoj je jednočlano. Čekajte, u zatvorima se samica doživljava kao najveća kazna. Znači, kad ste najgori tamo, onda vas oni odvoje. Vi ovdje imate društvo u kojem se dobrovoljno živi u samicama. Razumijete? To je dakle, potpuno pomjereni su, kako vam rekao, redovi vrijednosti. Sve se vraćamo na ovo vaše istog zapada. Sad, pazite, imate takav zapad koji je dakle potrošio sve vrijednosti. Zapad je dakle potpuno razorio sve to što je stvarno. To nije društvo bez, kako je rekao, bez historijskog značaja. Nije društvo bez ljudi koji su, naravno, imali načina da sagledaju svijet u neku. Dakle, to sreća je što nikad niko ne uspije da ovlada svijetom, jer to bilo vjerojatno najgore društvo u istoriji čovječanstva. Ali to da znate, da sagledavate, da to ukrštavate, da to radite, pa legitimno je da radite u sopstvenu korist. Nego je nelegitimno budete idiot, glupav. Pazite, vi kad čitate Adama Smitha, kad on piše bogatstvo naroda, on se u stvari čovjek bavi bogatstvom sopstvenog naroda. I kako to društvo da se organizuje proizvodnju, da ono bude bogato. On ne misli o nama, on nas uzima kao dio od koga treba nešto uzeti da bi to društvo bilo bogato. Glupo je da, možete i da preuzmete tu, ali da ne radite onda za to njegovo, nego preuzmete Smitha za sebe. Kao što se i Marks, to je jedan koordinatni sistem koji je Marks napravio, ajde napravimo ovako društvo, ali kao što znate, to nije uopšte, on je Južne Slovene smatrao inferiornima. A Južne Slovene, posebno Hrvate, zbog toga što oni bili su protiv, 848, protiv revolucije, to je onako skratsko. Ali pa to ne znači da vi ne možete uzmeti taj koordinatni sistem, to
praksu tu koja tu neki sistem napravi, pa da to ne upotrebite za sebe. Sad ovdje sa Zapadom je problem što dakle, tu postoji jedan set vrijednosti, ali oni su to sve odbacili. Kad se Europska unija pravila nešto što oni zovu Europski ustav, ili ne znam kako to ima mnogo složenije ime, ne može niko zapamtiti, ali tako oni zovu to Europski ustav. I sad je vođena velika rasprava da li da oni sebe predstavljaju kao hrišćansko društvo. I oni su došli do zaključka da ne trebaju da se predstavljaju. Ja ne mogu zamisliti ni jednog Arapina koji ovo ne vidi kao hrišćansku, ne znam kako, kao hrišćanski prostor, ajde da ne ulazimo u te detalje. A sad ti njima kao javljaš nisi, pa oni vidi da nisi normalan. Pa vidite, vi ste to, ma koliko vi ne želi, ali što vi stvarno niste to. Ako imate 10 zapovijesti Biblije, vi danas u zapadnom svijetu živite po 7 smrtnih grijeha. Glavne vrijednosti u tom su ti novac, gordost, sodomija postaje vrijednost. To je društvo koje praktično, kad vi izbacite te stvari, jer vidite to kad uzmete te svete knjige, one imaju svoje porijeklo, koje je uvijek mitologizirano i mitsko je, ali ono ima sopstvenu logiku. Pa ne možete u svetoj knjizi da podržavate istopolne zajednice, pa ne obnavlja se društvo. Pa ako gledate dalje od interesa Ane Brnabić ili nekoga, vi znate da se ne obnavlja društvo. Dobro.